Svi mi vjerujemo, jel, da imaju kod nas meleki koji zapisuju dobra i loša djela. Jel tako? Vjerujemo. Vjerujete ljudi, ako ne vjerujete, da donosimo dokaze iz Kur'ana i Sunneta, da to počnemo vjerovati. Valjda vjerujemo, hajde. Vjerujemo li mi da ćemo mi to na sudnjem danu čitati? Iqra kitabek, čitaj svoj kitab. Znači, vjerujete li u to? Vjerujte. Vjerujete li vi da će 99 registara biti pokazano čovjeku gdje su zapisane njegova djela? Vjerujete li? Vjerujemo, moramo vjerovati vjerodostojan hadis. Dobro. Vjerujete li vi da sve čovjek što ono tamo bude zapisano kad budu se vapi da će biti za to nagrađen? Vi morate i to vjerovati svakako. Zamislite danas da vam kaže čovjek i zajutra ćemo na tebe prikačiti diktafon. Što će mi diktafon, majko, treba? Da snima, da vidimo koliko ćeš puta ti danas zikrit, spomenuti Allaha. Koliko budeš Allaha spomenuo puta, za svaki zik ćeš dobiti marku. Šta? Marku? Bili bi imali vremena hodat uopšte? Selam ali... Šta ti, ahi? Pusti me sad za auto radim. Selam alikum. Šuti bolan, sad je kuća na stakfirla. Ahi, hajmo, treba ići ručat. Danas postim. Hajde se iftari. Spajam 3 dana, jedan za drugim, nemam kada stakfirla. Što? Dolar, marka, euro. I to je. Isplaćuje se odmah u kešu, čoveče. Hoće biti to na ahiretu. Vjerujete li vi tu? Ne vjerujete, znači nešto... Ovdje sada samo treba se postaviti gdje je problem. Smiješno, izuzetno smiješno. Smiješno naše stanje. I šta drugo? Allah, ja vam kajem tu se... Samo trebamo smijati našim stanju, našim halu. Prve generacije kažu kad bi doveo nekog iz prvih generacija, sad rekli ljudi kad je za njega lud. Non stop zikri. Tako su oni živjeli. Hamad ibn Seleme, šejh imama, Ebu Hanife, kažu njemu, kad bi rekao, sutra ću umreti, sutra. Šta bi nama kad bi neko rekao, sutra ću umreti? Ništa, abdestet i odmah na pastekiju i dosta bi klanjao, dok ne dođe melek smrti. Njediš, ne bi ništa i abdest ne bi gubio, sam da što više se vapa zaradiš. Hamad ibn Seleme, njemu kaže, sutra ću umreti. Šta me briga, ja ne mogu ništa povećati. U mene je full, sve popunjeno, svaka sekunda mog života je popunjena. Sutra, ja ne mogu ništa povećati. Kola u nas, koliko šupljini ima da se popuni. Kad bi sutra neko rekao, umrićeš za mjesec dana. Čitav ušake i koju hatnu još da zaradiš se vapa. Hamad ibn Seleme full, nemam više ja kaj šta povećavati. Sutra, prekosutra, kako god hoćeš? Ja sam pun. I tu ne govori on, drugi kažu o njemu. Hamad ibn Seleme kad bi rekao sutra ću umriti, kaže on ne mogu povećati ibadete. Kažem, to je naše stanje. Znači da ti rekne da ćeš u šuškama biti isplaćen, u eurima, u dolarima, ti bi zikrio. Vidio kako ti znaš i hadise o vrijednosti zikra i koji je najvrijedniji, koji je manje vrijedan, koji je bolji, koji sve bi ti to znao.